otvoren prostor za nastavak konsultacija u narednim satima i danima. U Briselu je Elvir Bucalo. Elvire, šta se čulo iza zatvorenih vrata? Nije se ovo očekivalo i sam si u javljanju u prvom dnevniku bio optimista. Čini se da su BiH lideri baš ispali potpuno neozbiljni. Bilo bi smiješno da nije tužno. Nakon gotovo 150 zvaničnih sastanaka bosansko-hercegovačkih zvaničnika o rješavanju tog nesretnog pitanja Sejdić-Finci, nakon prošlosedmičnih potpisa tih istih ljudi ovdje u Europskoj komisiji i pripremnih, otpremnih sastanaka, konsultacija i konačno današnjeg sastanka, imali smo priliku da svjedočimo o neozbiljnosti u najmanju ruku od strane brojnih njegovih učesnika. Bilo je tu povišenih tonova, bilo je tu iznošenje nekih novih prijedloga koji niti su prije razmatrani, niti su imali bilo kakvog osnova da prođu kod ostatka učesnika, bilo sa jedne bosansko-hercegovačke ili sa evropske strane.